Da li to znači da je ovo neka poruka vašim partnerima na nivou Bosne i Hercegovine da će se ići u neku vrstu tihe blokade, da ju na neki način uslovljavate sa pričom Ustavnom sudu? Ne, nikakve blokade nema, niti kome šta prijetimo, mi iznosimo svoj stav koji je precizan i jasan. I mi to govorimo već u kontinuitetu, kažemo fino da ono što je doneo visoki predstavnik bilo kada nije legalno, nije legitimno, da ustavni osnov za sud tužilaštvo ne postoji, da smo spremni da pričamo o tome, da smo spremni da razgovaramo o pitanjima indirektnih poreza, o vojsci i svem onome što je nametnuto kako je nametnuto i da postignemo novi dogovor koji damo legitimitet tim stvarima. Ako neko neće, to će za nas ostati trajno, nelegitimno i nastojat ćemo da svojim aktivnostima se prema tome tako i odnosimo. To je ono što smo mi rekli. Nikome ništa prijetili nismo, niti želimo da prijetimo, niti treba neko da shvati tako nešto. A to što ćemo imati jasan politički stav, to je definitivno jasno. Dakle, ovo što je malo prije Staša odgovarao, slušajte ljudi, mora da naviknu se i u Sarajevu da postoji Republika Srpska i da ona delegira svoje predstavnike na nivou Bosne i Hercegovine. Na nivou Bosne i Hercegovine se niko ne bira. Sve su izvedeni organi. I savjet ministara, prvo se izaberu ministri ovdje, mi kažemo idu ime Republike Srpske tamo. I poslanici koji idu u predstavnički dom biraju se na prostor Republike Srpske. I oni poslanici koji se biraju za dom naroda biraju se na prostor Republike Srpske, odnosno Narodna skupština i bira. Oni dobijaju legitimitet ove republike i naravno da treba da rade u skladu s tim legitimitetom. Da je naučite to u jednom lekciju. Nije su organi Bosne i Hercegovine nadređeni nama, nego organi Bosne i Hercegovine su podređeni nama. To je dejtonska struktura, to što on hoće. Od strane bošnjačke političke elite i dijela stranaca da urade. A to je samo isto njihova politička želja. Ne mogu, nećete nam nadrediti nijedan organ Bosne i Hercegovine suverenitetu koji organi u Republici Srpskoj imaju. Negdje ste uspjeli nešto da proturite, ali vidjet ćemo dok li ćete to raditi. To je sva naša poruka. Ja mislim da smo mi jasni u tome. Ništa mi tu ne kalkulišemo.